Poštovani gledaoci i poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas ćemo govoriti o proizvodnji zimskog luka. Nedostatak luka se javlja u maju i junu, pa upravo zbog toga da bi se zadovoljile potrebe za tom povrtarskom kulturom, pristupa se proizvodnji zimskog luka. Luk ima bolju tolerantnost prema niskoj temperaturi od većine drugih povrtarskih kultura, tako da se uz pravilnu tehnologiju, proizvodnje iz jesenje sadnje mogu postići i bolji rezultati nego iz prolećne. Te sorte pripadaju grupi slatkog luka i namenjene su za jelo u svežem stanju, a mogu i da se zamrzavaju. Zbog bolesti i štetočina ne sme se gajiti na istoj površini 5 godina za redom, kao i na zakorovljenim parcelama. Proizvodnja zimskog luka započinje izborom parcele i preduseva. Dobar predusev je onaj koji rano napušta zemljište. Na taj način ostaje dovoljno vremena za osnovnu obradu i predsetvenu pripremu. Kao predkulturu treba izbjegavati zobi raž, jer ih napadaju iste štetočine. Udaljenost jedne parcele luka od druge trebalo bi da bude najmanje 300 metara. Oranje treba uraditi odmah nakon skidanja prethodnog useva na dubini od 20 do 25 cm. Nakon oranja potrebno je uraditi predsetvenu pripremu. U kojoj fazi će biljka dočekati zimu određuje vreme setve, što utiče na prezimljavanje useva. U našim agroekološkim uslovima zimski luk se seje od 25. avgusta do 2. dekade septembra, da bi biljke do zime bile dovoljno razvijene. Posle setve neophodno je zalivanje da bi luk brzo i ujednačeno nikao. Seme luka niče na temperaturi od 3 do 5 stepeni, ali mu je optimalna temperatura za klijanje 15 stepeni. U rano proleće sa porastom temperature luk nastavlja vegetaciju, te se pri povoljnim uslovima zemljišta pristupa međurednoj kultivaciji. Formiranje lukovice počinje od maja do sredine juna, u zavisnosti od sorte. Nakon što luk formira lukovicu i oko 70% useva polegne, počinje vađenje. O radu Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo možete se informisati putem sajta koji upravo vidite na ekranu. A na portalu Poljoprivredne savjetodavne službe Autonomne pokrajine Vojvodine reprizno možete pogledati emisije Zelene prognoze. Hvala vam na pažnji i svako dobro! Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine. Za investicije u voćarstvu raspisan je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje nabavke protivgradnih mreža sa i bez naslona za voćarsku proizvodnju na površini od 0,5 do 10 hektara. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 60% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti 8 miliona dinara za mrežu sa naslonom, odnosno 4 miliona 930 hiljada dinara za mrežu bez naslona. Pravo na korišćenje podsticajnih sredstava imaju fizička i pravna lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, zaključeno sa 30. septembrom 2015. godine. Pratite naše konkurse.